Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Da li savjetovati brata koji griješi, a bio je prije savjetovan, na primjer, žena me putuje bez mahrema, sluša muziku i slično, bio je savjetovan, on nastavlja sa istim. Savjetovati čovjek na lijep način. Tvoje nije da ga moraš promijeniti. Tvoje je da mu moraš uputiti lijep savjet. Na samo da niko ne čuje kritiku. Na samo, brate živio, Allah te poživio. I onda treba čovjek gledati ta osoba koju upućuješ kritiku. Je li ona jaka da prihvati to što ti govoriš? Je li ona jaka da prihvati to što ti govoriš? Možda ponekad i čovjeka opterećuješ mimo njegove mogućnosti. On osnovne stvari nije riješio u svojoj vjeri, a ti od njega tražiš nešto što je za njega ovaj deređe i deređe iznad njegovih mogućnosti i njegovog shvatanja. Pa čovjek će upozoriti čovjeka na ono što vidi da je šta? Da je za nešto dorastao. Pa kako jača, tako ga najviše upozoravaš. Osim Allahu dragih stvari koje bi bilo vezane za širk i za ovaj nešto što je ovaj čovjek izvodi van vjere, to je drugo, to se mora upozoriti odmah. Međutim, čovjek čini određeni grije i vidiš da se on ne može toga grijeha lahko kloniti, onda treba znači gledati kada dođe do stepena da može to ovaj udaljiti od sebe ili kotaricati se toga, onda znači ga treba upozoriti, jel tako, vidiš čovjek samo počeo klanjati, ne znam, nešto klanja i ti mu kaže, bio, možeš ti dolaz na džumu? Kaže, ne mogu šef, ne da mi šef nikako, ne smije mi spomenuti, šef ne da nikome, to je tako. I kaže, bio, ostavi posao odmah. A ja trebam ostaviti posao da bi došao na džumu? E, jest. Pa radit će ostaviti džamiju. Meni je lakše ostaviti džamiju. On nije spreman za toga, on je samo počeo, on je beba mala, on na plašicu jede. I ti si njemu onaj fi 110 u usta stavio da on tad, e sad kaže, sad možeš se najesti kako treba. To će njega ubiti. On nije za toga bolan. Ne kažemo mi nikome da ti prelaziš nekome preko greša. No, međutim, čovjek nije, njegov razum to ne može shvatiti, ne može pojmiti. Ili dok si čovjeka vidio si ga, ne znam, ovaj, da ima pri sebi, ne znam, ima on zlato.